dakle niko od predstavnika Republike Srpske neće učestvovati u radu Rosewood seminara koji danas počinje u Sarajevu u organizaciji Parlamentarne skupštine NATO-a i delegacije Parlamentarne skupštine BiH u tom organu, iz razloga što je u programu predviđeno i učešće njemačkog državljanina Kristijana Šmita. Mi moramo još jednom da ponovimo da Kristijan Šmit u Bosni i Hercegovini ne predstavlja apsolutno ništa. Dakle, aneks 10 je jasno odredio kako se bira visoki predstavnik. To nije ispoštovano kada je u pitanju Kristijan Šmit i s obzirom da je u programu ovog seminara predviđeno da on govori o Dejtonskom sporazumu, on je neko ko nije ni na koji način pozvan, ovlašten, stručan ili bilo šta da bi on nama iznosio bilo kako svoje mišljenje o Dejtonskom sporazumu. On o tome ne zna apsolutno ništa. Dakle, to su stvari koje su potpuno jasne. Moram da kažem da je bilo predviđeno učešće srpskog člana predsjedništva, ministara u savjetu ministara iz Republike Srpske i još određenih ljudi, međutim niko od nas predstavnika Republike Srpske se neće odazvati. Moram isto tako da kažem da je Bosna i Hercegovina, odnosno predsjedništvo Bosne i Hercegovine usvojilo program reformi, da je program reformi definisao da Bosna i Hercegovina više nije u procesu integracija, dakle ne teži više ka tome da postane član NATO-a, ali je predviđena saradnja sa NATO-om. I ova vrsta, dakle, parlamentarne saradnje ne bi bila sporna da organizatori se nisu odlučili na ovakvu stvar. Ono što su dobili kao rezultat jeste da im pola Bosne i Hercegovine neće učestvovati na ovom seminaru. Međutim, ono što nas najviše brine jeste da se ipak odazvao Mladen Ivanić. I da Mladen Ivanić je, dakle, tim činom dao legitimitet nelegitimnom, nelegalnom Kristijanu Šmitu, koji je u Bosnu i Hercegovinu došao samo sa jednim ciljem, da razvlasti i da učini sve da Republika Srpska nestane. Ono što posebno zabrinjava jeste da nam je Mladen Ivanić ovim još jednom pokazao na koji način opozicija iz Republike Srpske gleda na srpsko jedinstvo, ali i na poziciju onih ljudi koji su nelegitimni ovdje došli sa potpuno negativnim namjerama prema Republici Srpskoj, svim građanima Republike Srpske i prema srpskom narodu. To je nešto što i te kako treba da zapamtimo.